Da li ste se ikada pitali šta je Desingerica radio pre muzike? Baš to možete saznati u ovoj životnoj priči. Danas radimo životnu priču Desingerice. Vi obavezno ostavite like i subscribe, zapratite me na Instagramu Genije, olajte video do kraja i obavezno na kraju videa dajte neko vaše mišljenje o Desingerici, a sada mi možemo da krenemo u ovu veoma zanimljivu temu. Dragomir Despić je rođen 1993. godine u Beogradu, odrastao je sa roditeljima u rodnom gradu. Vrlo rano je počeo da trenira košarku, a bio i reprezentativac Srbije u mlađim kategorijama. Međutim, zbog povrede koju je doživeo i dužeg oporavka, odustao je od profesionalne karijere. Prema vlastitom priznanju, pre nego što je 2019. godine otvorio svoj studio za tetoviranje, Despić se bavio kriminalnim poslovima, ne krije da je krao razne stvari u zemlji i inostranstvu. Ipak od toga je odustao i odlučio da se posveti tetoviranju. Godine 2019. otvorio svoj studio u Beogradu, te postao prepoznatljiv po svojim tetovažama. Tvrdi da je imao priliku da se ovim poslom bavi u inostranstvu, ali je zbog porodice ostao u svom rodnom gradu. Desingerica kaže da se muzikom kao hobijem počeo baviti od mladosti, međutim put ga je odveo u drugi smer. Nakon što je upoznao Luku, poznatiji kao Luleta Pljugicu, odlučio je da krene u muzičke vode. Ipak u fokus javnosti su dospeli pre nego što je prva pesma zvanično objavljena, jer su zbog snimanja spota zaustavili saobraćaj na autoputu. Single i spot su objavljeni u martu 2022. godine, a na internet platformi YouTube su za godinu dana zaradili preko 3,7 miliona pregleda. Nakon brojnih hitova i dueta sa poznatim mladim izvođačima, počeli su da nastupaju u Srbiji, Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. Deo javnosti ih je oštro kritikovao kada je na društvenim mrežama osvanuo snimak na kome Desingerica udara patikom po glavi jednu od obožavateljki na nastupu. Ništa manje nije šokiralo neke televizijske gledaoce snimak na kome publiku poliva vodom i daje im da mirišu njegove čarape. Pored toga što su našli na meti tabloida, Despić je ušao u medijski rad sa gradonačelnikom Banja Luke, Draškom Stanivukovićem, koji im je zabranio nastup u tom gradu i predložio svim banjalučkim ugostiteljima da popularni dvojac ne zovu na nastupe. O popularnosti dvojca koji se predstavljaju kao Desingerica i Pljugica, koji se kasnije razdvojio, svedoči to da ih je krajem juna 2023. godine na festivalu Belgrade Music Week slušalo nekoliko desetina hiljada ljudi. A kao što već znate, Despić je veliki ljubitelj automobila. Jednom prilikom je rekao da ni sam nije siguran koliko kola ima u svom voznom parku. Neke automobile je navodno kupovao samo zbog snimanja spotova, a kasnije ih prodavao. Desingerica je također od 2013. godine u vezi, a od 2021. godine u braku sa Nevenom, sa kojom ima i ćerku koju rado pokazuje na svom TikTok profilu. Pored toga učestvovao je pre svoje muzičke karijere u raznim emisijama koje su bile emitovane, poput Preljubnici i mnoge druge. A da li vi nešto znate više o Desingerici, pošto se o njegovom životu jako malo zna? Obavezno mi sve pišite to dole u komentare, također mi pišite predloge koju sljedeću životnu priču želite da vidite na mom kanalu. Obavezno ostavite like i subscribe, hajmo da probamo 2000 lajkova kako bi oživjeli ovaj serijal. Mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, a do tog klipa ljudi, pozdrav!